Fabrika obuće Bema primjer je dobrog poslovanja. Ova fabrika mnogo posla uradi za poznate svjetske brendove i kompanije i proizvodi robu visokog kvaliteta. Posljednje 4 godine uloženo je oko 2 miliona evra u opremu i mašine, ali bez pomoći vlade proizvodnja bi teško opstala, kažu u ovoj kompaniji. Mi smo prošle godine povećali plate malte na 30%. Povećali smo plate, baš zahvaljujući tim odlukama koje je vlada nam donijela i tim postajima, 1000 maraka neoporezivo i te druge stvari. Mi smo planirali ove godine napraviti još jedan iskorak da dođemo da bude prosječna plata 1000 maraka. To je ostvarljivo, to nije neostvarljivo, međutim, zateknuo se sad ovaj haos ovom inflacijom. Strateški cilj Beme je domaća proizvodnja. Premijer Srpske Radovan Višković pohvalio je napore svih radnika i rukovodstva Beme koji opstaju u ovom teškom vremenu. Višković je podsjetio da je u ranijem periodu vlada Srpske donijela određene mjere koje su u značajnoj mjeri poboljšale stanje u ovoj vrsti industrije. Cilj je, kaže, da što više imamo vlastitog učešća u finalnom proizvodu. Trebamo da sagledamo mogućnost da što više imamo vlastitog učešća u samom proizvodu. Ako neko ne zna, Bosna i Hercegovina skoro da nema nikakvog svog udjela u, recimo, evo, u jednoj cipeli, sandali ili bilo čemu. Ja ću već, da ne kažem danas ili sutra na sjednici vlade, da zadužim resorne ministre po pitanju kadra koji je potreban ovoj industriji, a i po pitanju određene vrste posticaja koja će ovu industriju spasiti u ovom vremenu koje je tu. Fabrika obuće Bema osnovana je u avgustu 2004. godine i proizvodi obuću za poznate svjetske kupce. Zapošljava oko 1200 radnika, čime je postala jedna od vodećih fabrika proizvodnje obuće na području Bosne i Hercegovine.